Nakon nešto više od godine dana, književnik Nihad Mešić River objavio je novu knjigu. Poslije prošlogodišnjeg četveropisa vremena objavljenog u izdanju izdavačke kuće Paun iz Tuzle, koji je predstavio uglavnom prozne tekstove koje su napisali majka Samija, otac Džemal, sestra Enisa i Nihad Mešić, River je sinoć u prostorijama javne ustanove Javna biblioteka Lukovac predstavio novi multimedijalni projekat Da sam Rijeka. Građani Lukovca, zaljubljenici u poeziju ili bilo kakvu pisanu riječ, imali su priliku da se upoznaju sa ovim novim iznimnim dijelom tuzlanskog pjesma. Izdanje sadrži novu sedmu autorovu knjigu poezije i DVD koje su zajedničkim snagama producirali grupa Lucido, Akcija Online i javna ustanova Javna biblioteka Lukovac. Miha Sakić, javna ustanova Javna biblioteka Lukovac. Sinošnja promocija potvrdila je da se radi o zaista jednoj avangardnoj književnoj skupini koja na svoj originalan način predstavlja književnost i modernu bosansko-hercegovačku, pa mogu kazati i balkansku poeziju. Knjiga Da sam Rijeka sa DVD snimkama recitatorskog izvođenja pjesama i zbirke od strane autora ujedno promoviše i prirodne ljepote naše zemlje. Na promociji su, pored autora, o zbirci govorili recenzenti knjige Majda Zukić-Ribić i Mario Vranješ. Promotor knjige bila je Alma Omeragić, a ista je upotpunjena zabavnim dijelom programa za koji su se pobrinuli učenici Srednje muzičke škole Tuzla. Ovo je bila promocija nesvakidašnjog karaktera, promocija koja je održana u jednoj ležernoj atmosferi, a poseban čin ovoj promociji dali su dvoje muzičara, dakle jedna djevojka i njen drug, školski drug, učenici Srednje muzičke škole iz Tuzle, dakle djevojka po prezimenu Džombić iz Srebrenika i njen drug iz Starića kod Kladnja, koji su se sa nekoliko muzičkih numera bosansko-hercegovačkih šansonjera i svjetski poznatih pjevača pop i rock muzike predstavili u sali Javne biblioteke Lukovac. Književnik Nihad Mešić, rođen je 1965. godine u Tuzli, objavio je desetak članaka iz oblasti ljudskih prava i rješavanja konflikata u zemlji i inostranstvu. Član je Društva pisaca Tuzlanskog kantona, umjetničke grupe Lucido, Hrvatskog književnog društva sa sjedištem u Rijeci, Udruženja balkanskih umjetnika sa sjedištem u Subotici. Učestvovao je na različitim književnim susretima i festivalima, živi i radi u Tuzli. Ovo reprezentativno izdanje o kome su govorili pomenuti pisci već je i prije Lukavca doživjelo promocije u Rijeci, Travniku, Somboru, Novom Sadu i Tuzli, a dogovorena su i nova gostovanja.